Ovo nije viđeno zaista u kulturno-sportskom centru Mladosti Visokom nikad. Ovo je najgore suđenje u povijesti rukometa Visokom, koje se vidjelo na domaćem terenu. Zaista nevjerovatno. Gračanica ima zadnji napad, 6 sekundi do kraja utakmice, ali ovo je katastrofa danas. Napominjem, ovo je katastrofa. Šest sekundi je do kraja utakmice, Gračanica ima napad.